الله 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 الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا مين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. Neka je zahvala stvoritelju tebareke ve teala na početku i na kraju, njemu jednom jedinom koji okreće ljudska srca i koji upućuje koga želi i koji u zabludi ostavlja koga želi. Nema sumnje da je uputa jedan ili jedna od najvećih blagodati kojom je čovjek počašćen. Uputa zbog koje su naši prethodnici morali podnijeti veliki teret. A mi nismo iskušani time da moramo podnositi poseban teret za našu uputu. Zabilježili su imam Buharija u svome dijelu Ledebul Mufred i imam Ahmed u svome Musnedu Ibn Hibban da je jednoga dana prošao Džubeir ibn Nufeir al-Himsi pored skupine koja je sjedila sa el-Mikdadom ibn al-Eswedom. Pa je el-Mikdad čuo čovjeka koji kaže: kamo sreće, kaže, da sam ja bio gdje si ti bio i da sam ja prisustvovao onome čemu si ti prisustvovao i da sam ja vidio ono što si ti vidio. Obraća se Mikdadu, to jeste kamo sreće da sam ja bio u vrijeme poslanika, sam u vrijeme objave i da sam ja mogao, stati, znači, u odbranu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa se razljutio Mikdad. Kaže Džubeir ibn Nufeir, kaže, pa sam se začudio što se ljutiš. Kaže, zašto od vas neko priželjkuje mešhed, situaciju koju je Allah sačuvao? Kaže, koliko je ljudi bilo u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, prisutno i koji su bili pozivani i koji su se, kaže, odmetnuli, okrenuli leđa, nisu htjeli prihvatiti taj poziv, pa ih je, kaže, Allah strmoglavio, pa će ih strmoglaviti u vatru džehennemsku. Kaže, budite sretni što ne znate nego vašeg gospodara. Rođeni smo ko muslimani, živjeli ko muslimani i ne znamo ništa drugo mimo islama. Što ne znači da onaj ko je ušao u islam da ima manju deređu. Ne, sve je po bogobojaznosti. Naprotiv, on ima dvije nagrade. Jer je vjerovao u svoga poslanika, prije toga vjerovao u poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, u poslanika koji je poslan jeli narodima prije njega. Pa je ta blagodat danas dostupna ljudima i jednostavna i ne moraju za tu blagodat podnijeti nikakvu žrtvu. Ashabi su spavali, kako kaže Ebul Alija, spavali su s oružjem. Niko nije smio odvajati se od oružja. U strahu stalno spavaš. A čovjek kada je u strahu, on ima, znači, sve druge blagodati su bezvrijedne. Kad si u strahu. Da ti neko kaže da ćemo ti najljepše auto i da ćemo ti u banci, samo kaži koliko ti treba na knjižicu da položimo i da ćemo ti najljepši dvorac i sve, ali živiš u strahu. Može u svakom momentu da ti neko uleti u tvoju kuću i da te ubije. I da zlostavlja tvoju porodicu. I na ulici da te presretne i da imaš problema. A imat ćeš sve. Kazao bi mu, ne treba mi ništa, daj mi samo sigurnost. Jer je strah, znači, iskušenje koje potire sve blagodati. A ashabi su živjeli u strahu. Jer čovjek u strahu ne može osjetiti blagodat ni jednog da ti neko donese najljepše jelo koje voliš jesti. I da ti servira to ispred tebe i nakon toga da ti kaže jedi, ali postoji mogućnost da te neko tokom objedovanja ubije, da te neko zlostavlja i tako dalje, ne bi čovjek ostio slas te blagodati. A ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su živjeli u strahu i morali, znači, podnijeti tu žrtvu.
Pa je uzvišeni Allah dao da islam ispliva i da bude gornji. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. On je taj koji je poslao svoga poslanika sa vjerom i uputom da je izdigne iz svih ostalih vjera taman to prezirali mnogobožci. Pa je islam taj koji je gornji i islam je taj koji je dominantan i kako god da situacija djelovala gledajući na muslimane i njihovo stanje, islam će biti pobjednik. Kako je došlo u hadisu? Ajza ibn Amra, radijallahu anhu, da je poslanik, sada sam rekao, koga bilježi imam Darekutni, Bejheqi, Ruvijani i drugi, kaže, el islamu ja'lu wala ju'la, kaže, islam će biti dominantan, a ništa neće biti dominantno nad islamom. Ne može ništa biti iznad islama. I došlo je kod imama Ahmeda u Musnedu. I kod imama Ibn Hibbana. I kod Hakima. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao u hadisu Ubeja, Kaaba, kaže, bešir hadil umme, kaže, obraduj ovaj ummet. Obraduj ga. Bešir hadil umme. Bisena o rifa'a. O din, o nasr, o temkini fil ard. Obraduj ovaj ummet s pet stvari. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Esena, to je lijepo mjesto. Da će ovaj umet imati neminovno lijepo mjesto. U, između ostalih jeli, ljudi i ostalim društvima. I obraduj ga sa vjerom. Sa čvrstom vjerom. I obraduj ga sa učvršćenjem na zemlji. I obraduj ga sa pobjedom. Pa je islam taj koji će neminovno na zemlji biti glavni i koji će pobjediti i nosioci dina će biti dominanti, znači, na ovome svijetu. Međutim, moraju tom dinu dati njegovo pravo. Ako mu ne daju njegovo pravo, bit će lišeni te blagodati. Pa uzvišenom Allahu neka je hvala koji nas je učinio sledbenicima vjere pored koje neće na sudnjem danu primiti druge. Međutim, čovjek je u Kur'anu opisan sa dva problematična svojstva. Opisan je sa svojstvom neznalice i svojstvom zulumčara. Kaže uzvišeni Allah, azza wa jal, inna aradna l'emanete ala samavati wal ardi wal jibal, fa abeyna en jahmilneha wa ešfakne minaha wa hamaleha l'insan. Inna hu kana zaluman džahula. Kaže, mi smo ponudili emanet vjere brdima i nebesima i zemlji, pa su odbile da ga ponesu, a ponio ga je čovjek taj emanet. Innehu kane zalumen džehula, on je bio neznalica i bio je džahil. Bio je neznalica i bio je nepravedan. Zalum, onaj koji voli nepravdu činiti. Pa je čovjek opisan sa dva problematična svojstva. Pa mu valja raditi na tome da se riješi ovih svojstava. Da iziđeš iz kruga neznalice i da iziđeš iz kruga zalima. Da nisi ni neznalica ni zalim. I mora, znači, liječiti sebe. A ne postoji mu drugi način nego da se liječi objavom. Liječiti te probleme ne možeš nego objavom. U protivnom, čovjek ostaje, ta svojstva ostaju pri njemu i ona će se s vremena na vrijeme ispoljavati shodno situaciji i mogućnostima da ih ispolji. Innehu kjana zalumen džahul. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, el ilmu bit ta'allum, wal hilmu bit tahallum. Znanje se priušti učenjem, a blagost da se privikavaš na blagost
I dalje kaže u tom hadisu, omen je teharral kajre, jopa, a kaže, ko bude tražio dobro, dobit će ga, omen je tevokka, ešarre, juvokka, ako bude gledao da izbjegne zlo, izbjeći će ga. Pa je čovjeku jedini put i način da iziđe iz ovih, iz ovih problema, iz ovih ružnih svojstava, jeste da se drži, znači, objave. Elem neđa'al lehu ajnejn, u alisanenu šefetejn, u hedejnahu neđdejn. Kaže uzvišeni Allah, zar nismo čovjeku učinili dva oka i dvije usne jezik i uputili ga na dobro i na zlo. A po drugom tumačenju ajeta, uputili ga na istinu ili na zabludu. Pa da čovjek odabere šta bi. Pa nemaš nego slijediti objavu ili slijediti svoju strast. Trećeg izbora nemaš. Uzvišeni Allah kaže, fe illem yestecibu leke, ako ti se kaže oni ne odazovu, to je objava. Kome ako se ne odazovu? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To je objava. Fa'alam ennema yattabiuna ahwa'ahum, znaj da slijede svoju strast. I ja jedno, ja drugo. I kaže uzvišenje Allah, وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا, nemoj, kaže, slijediti onoga čije smo srce slijepim učinili kada je u pitanju naš spomen. To je objava. Od tebe hawahu, i ko svoju strast slijedi. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطَ, i njegovi postupci su daleko od razboritosti. Ja jedno je drugo. Ja Davudu, inna dja'alnak je halifetem fil ard, fahkum bejne nasi bil haq. O Davude, mi smo te učinili namjesnikom na zemlji. Pa sudi ljudima po istini. To je objava. Wala te tebi al hawa, nemoj slijediti strast, pa da te odvoji sa Allahov puta. Strast odvaja čovjeka. A objava ga usmjerava i tako ostaje čovjek na pravom putu. Pa je slijediti objavu znači biti od onih za koje je uzvišen Allah na sudnjem danu kazao da će neka lica toga dana biti blistava. Jaume te bjavdu vuđuhun o te svoddu vuđuhun. فَأَمَّا الَّذِينَ سْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِمَانِكُمْ وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا قَالِدُونَ. Ta blistava bijela lica bit će u Allahove milosti. A to su lica koja su obje uslijedila. Kitab i sunnet koji su na tom putu uložili sve svoje mogućnosti da ustraju, znači, na istinu. I koliko je naših prethodnika, koliko su truda uložili da bi dostavili ljudima tu istinu. Koliko su uložili naši muhaddisi putujući po dunjaluku sakupljajući hadise. Koje mi danas sjedimo i prepričavamo noga preko noge ispred nas šolja čaja. I prepričavamo hadise za koje su oni dovodili sebe u situaciju da budu lišeni života. Ne jedan put i dva put i deset, nego bezbroj puta. Šejh dunjaluka, imam muhadisa, imam Buharija, svoj je sahih pisao 16 godina. 16 godina je proveo pisajući svoj sahih, rahimehullahu teala. I na tom putu je jeo travu. Pisajući morao jest travu. Te bi neko da donese na druženje sendvič koji je jučer napravljen, šta bi bilo? Bio bi sendvič odmah, jel tako, na Facebooku. Evo ljudi, ovo nam je dostavljeno, došli smo na druženje i sendvič jučer je napravljen, možete zamisliti ovaj, već se osti da je tvrd, nije svježi, tako dalje. Nema priloga nikakvog u njemu, nema ni majoneze, ni kečapa. A ima Buharija, jede travu. Zato je on imam, a zato smo mi šta? Bošnjaci ili Albanci ili nije bitno šta se. Tu smo negdje svi. To je to.
imam Buharija. Samo kad spomeneš ime, koliko ljudi danas, kad god spomeneš imam Buharija, rahimehullahu ta'ala, imam ummeta. Ebu Abdillah, Muhammed ibn Ismail ibn Ibrahim, ibn Mugire ibn Berdizbe, al-đufi. Imam, kad se spomene njegovo ime, jednostavno da nema niko snage da odgovore imam Buhari. Takvi je kroz historiju bilo malo koji su, poput imam al-Hatib al-Bagdadija, koji je napisao djelo ovaj, Elauham, u kome odgovorio imam Buhari, ali ne sahih, nego na njegovu historiju veliku. I opet je pitanje gdje je pogodio. Imam Buhari kada je napisao sahih, on je u prvom poglavlju stavio, prvo poglavlje je počeo sa Bidul Vahij. I spomenuo je u njemu 6-7 hadisa u poglavlju početak objave. Tako zove poglavlje, Bidul Vahij. Potom spominje ovaj Kitabu Iman, Kitabul Iman, poglavlje imana. Potom spominje Kitabul Ilm, potom spominje Taharet, potom spominje Namaz, potom ide dalje, znači kroz poglavlja fikska. I na kraju završava svoj sahih sa Kitabu Tauhid. I ti sad čitaš Buharin sahih i kažeš, pa dobro, ovo mi nekako nelogično. Kako Kitabu Tauhid, poglavlje Tauhida na kraju sahiha? Kitabu Tauhid treba da bude na početku. Jer Tauhid je osnova svega, ali tako, bez Tauhida ne vrijedi ti ni namaz, ni post, ni zekri, ništa. Tako. Pa Imam Buharija to nije poredao, jeli, kako bi to trebalo da bude poredano, jel tako? I zato smo mi to, da to, tu, da to šta? Korigiramo, da to ispravimo. I to je Allahova blagodat prema Sahih Buhari, jel tako, da ima neko ko može to lijepo poredati, da to bude kako treba, jel tako? Ma Imam Buharija tebi šalje poruku jednu, ali SMS koji možda ne može proći do tebe, ne može ga primiti, tvoj kapacitet, memorija ne može to primiti. Imam Buharija ti kaže, ako hoćeš da ti život bude završen sa teuhidom i zapečaćen teuhidom, drži se objave. A ja sam sakupio između toga dvoga šta ti treba. I onda mi citiramo grčke filozofe što su kazali. To ti je stanje umeta i kaže, naopačke ide. Ići će naopačke i gore će biti ako se ne popravimo. Ne može drugačije. Allah ima svoj sunnet na zemlji i nikome neće progledati tek tako jednostavno, ako možemo kazati. Može proći. Ne, može proći ako se držiš objave. Počni život objavom i završćeš se život sa teuhidom. Na smrtnoj postelji ćeš zadnje kazati La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, jer si cijeli život živio sa tim i to je sastavni dio tebe. Ibrahim alejhisselam, čovjek koji je najpotpunije obožavao uzvišenog Allaha na zemlji. Nije niko Allahu na seđdu pao. S većim ihlasom i iskrenošću je Allaha potpunije obožavao od Ibrahima a.s. ako izuzmemo vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Otac Teuhida. Na sudnjem dan, kada dovedu njegovog babu Azara, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِيَبِيهِ أَزَرَ لَا تَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَ. Ibrahim a.s. savjetovao svoga babu da ne padaju kipovima na sečtu. Pa mu se nije pokorio. Pa je rekao, ja ebeti, la ta budi šeitan. Nemoj kada je šeitan obožava. Inne šeitane kjane li rahmani asija. Šeitan je milostivom nepokoran. Inni je hafo i je meseke azabu minar rahman. Kaže, ja se bojim da te ne snađe kazna od milostivog. Babo kaže, ovaj, la ilam tentehi, la arđumennek. Kaže, ako ne prestaneš, ja ću te kamenovati. Oh, džurni melija, idi, kaže. Gubi se jedno vrijeme, neću te vidim. Nije ti odazvat se. Pa će na sudnjem danu Ibrahim a.s. kazati, ja rob, inneke vaadteni ella tuhzijeni jeume jubasun. Kaže, ti si mi obećao da me nećeš poniziti na dan kada ljudi budu proživljeni. O eju hizin ahza min ebi el ebad. A kaže, koje je poniženje veće od toga da moj babo bude udaljen? Moli za svoga babu. Ili govori, jeli,
u vezi sa svojim ocem, imali kakve nade za njega. Pa će uzvišeni Allah kazati, ja Ibrahim, inni harremtu l'đennete alel kafirin. Ne može Ibrahim u džennet, ne može ući nego vjernička duša. Ja sam zabranio džennet nevjernicima. Kaže, pa će mu biti rečeno, pogledaj ispod svoju nogu. Pa će vidjeti da je njegov babo pretvoren u mužijaka hijene. Sav uprljan i bit će uzet za noge i bačen u džehennem. Morao se iskoristiti ovaj život za uputu. Nije ga iskoristio za uputu. Iako čovjek, braćo, svojim vremenom koga ima, ne vladaš sa njim osim trenucima tog vremena. Dan koji je prošao, ništa sa njim nemaš. To je gotovo, to je završeno. Sutra šta će biti, ne znaš. Imaš samo dan u kome živiš. I to problem od tog dana u kome živiš, imaš samo momenat trenutni. Time vladaš. Sada možeš kazati lijepu riječ ili ružnu riječ. Uraditi dobro djelo ili loše djelo. Nemaš ništa s onim što je prošlo u istom danu, ni to onim što nije bilo. I onda čovjek tako malo imaš u svojoj ruci na raspolaganju i onda se čovjek šta? Ponaša nemarno. I kako onda da? I kako onda da uspije? Imam el-Hatib el-Bagdadi je zabilježio u svome dijelu Adabu Samija od Sufjane Seurija, kaže Muhammed ibn Thabit da mu je Sufjane Seurija rekao, in istatat ella tuhukke ra'seke illa bi esarin fefal. Kaže, ako možeš biti, da ne počešeš ni glavu osim dokazom, kaže, uradi tako. Slijedi, znači, argumente, slijedi objavu. Radio nešto poslanik, sam radio. Zabranio ti, zabranio, nemoj činiti. Jer ti si rob. A rob ne može ništa činiti dok mu ne dozvoli njegov ko? Vladar. Njegov gospodar u tom jednom mužem znači. Je tako? Rob ne može ništa činiti. Ne može se ženiti bez vladara. Ne može ni... Ti si rob. I svi su ljudi robovi. I moraš Allahu robovati htio ili ne htio. I doćeš mu na sudnjem danu kao rob. In kullu men fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Svi što su na nebesima i na zemlji doći će na sudnji dan svome gospodaru kao robovi. Lekad ahsahum wa addahum adda. On ih je sviju obuhvatio svojim znanjem i pobrojao ih. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. I svi će mu na sudnjem danu doći kao pojedinačno. Jedan po jedan. Kako došlo u drugom ajetu? I došli ste nam pojedinačno kako smo vas prvi put stvorili. Otrektum ma havalnakum u rae zuhurikum, a sve blagodati koje ste dobili, kaže mi, ostavili ste iza svojih leđa. Pa će doći ljudi, znači pokorni svome gospodaru, htjeli ili ne htjeli, ali će im biti tada kasno. Pa je čovjek rob, htio ili ne htio. Mimo njegove volje biva rob. Pa onda budi rob svojim izborom. Drage volje, imat ćeš za to nagradu. Nećeš imati nagradu za ibadet koga si učinio mimo svoje volje. Prolazite pored siromaha, vas pet, svako izvadio po marku i on prolazi i kaže, nema smisla da ja nadadnem kad su drugi dali, da ću i ja i daje zato što ga je sramota ostavlja. Nikad mu na ovo ne bi palo da daje. Za tu pokornost nemaš nagradu. To je prisilna pokornost. Iz stida prema ljudima, ne iz stida prema gospodaru i slično tome. Tako je po pitanju ostali ibadeti. A čovjek, koliko god bio nepokoran, u kakvu god vrstu nevjerstva da upao, on mora na ome svijetu izraziti najveći oblik pokornosti Allahu. A to je sežda. Nevjernik, musliman, nemusliman, svako mora Allahu na seždu pasti. Mimo svoje volje.
Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Evo lem jerav ina ma halaka Allahu min šeji, jetefejevu zilaluhu anil jemini o šema ili suđeden illahi vohum dahiru." Zar ne vidite sve što je Allah stvorio na zemlji? Sve što je stvorio općenito? Pruža svoje hladove čas lijevo, čas desno, Allahu seždu čineći. A u drugom ajetu kaže uzvišeni Allah: "Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard taw'an wa karhan wa zilaluhum bil guduwi wal asal." Allahu seždu čini sve što je na nebesima i na zemlji milom ili silom, i hladovi njihovi ujutro i naveče. Iziđe sunce ujutru u 9 sati, tvoja sjenka 5 metara duga i na seždu pala. Digni je. Pokaži svoju snagu i digni je. Rekaži: "Nećeš, kad ja ne padam Bogu na seždu, nećeš ni ti." Dižis. Ne možeš. A tako je na veče. I što je sunce bliže horizontu s jedne i s druge strane, veći je hlad. Suđeden lillahi, Allahu seždu čineći. Pa ti nećeš, ali tvoja sjena čine Allahu seždu. Ali za to nećeš biti nagrađen. Pa je razuman onaj ko se pokori svome gospodaru dobrovoljno. Da bi za tu pokornost, da bi bio rob u pravom smislu riječi. Imate rob u jednom širem značenju, imate rob u jednom užem značenju. Taj rob u užem značenju, onaj koji odabere sobom da bude rob. E to je rob, znači, koji zaslužuje svaku pohvalu. I zaslužuje kod Allaha uzvišenog nagradu kada ga sretne. Pa je pokornost stvoritelju tebarake wa ta'ala blagodat čovjeku nakon koje nema blagodati. Jer dunjalučki život mora proći. Kada podijeliš svoj život i šta imaš od života i koliko imaš u toj nepokornosti, u nekakvim naslađivanjima, i zbog toga prokockati svoj ahiret, to je nedaća i musibet. A koliko je ljudi prodalo svoj ahiret za dunjaluk? A koliko je ljudi prodalo svoj ahiret za tuđi dunjaluk? Pa je pokornost stvoritelju tebarake ve teala neminovna onome ko želi svoj uspjeh. A ne može se ta pokornost realizirati osim kroz objavu. Kaže mi skoro jedan: ja sam pokoran Bogu, ali onako kako ja vidim da treba biti pokoran. Ne da meni neko nameće kako bi ja trebao biti pokoran. E živ bio to što ti neko nametnuo nešto, gospodar ne nameće ništa, nego ti propisuje, on ima pravo na to. A imaš li ti to negdje, ja sam, ima li firma jedna na zemlji da ti možeš doći kada šefu: "Ja ću raditi, šefe, ali ne da ti meni dođeš da ti meni sad plaho nešto, šta ja ću raditi šta ja mislim da bi ja trebao raditi i kako ja mislim." Pa treba s jedne strane da bude probušena rupa, kaže: "Ja ću s druge strane, to šefe, meni se to ne dopada kako si ti to zamislio." Ima li igdje na zemlji da može biti kako bi ti, da radiš suprotno nekakvim pravilima? Pa kako onda kada se radi o jer ti si stvoren zbog toga. Razlog tvoga stvaranja jeste obožavanje Allaha. A to obožavanje ne može ispoljiti nego kako uzvišeni Allah ti naredi, u protivnom to, kada bi sad izmislili nekakve nove ibadete i ostali cijelog života, ne bi se pomjerili sa njim, bili znači na srdi čovjek Allahu umro, ne bi mu to Allah primio. Jer nije tako propisao. Pa je pokornost znači vezana za Kur'an, i vezana je za sunnet, vezana je za argumente šerijatske, a nije vezana znači za ljudske ukuse, i zbog toga jeste ljudima zabranjeno da uvode nešto u vjeru, jer ljudski ukus se razlikuju i onda svako uvede ono što vidi lijepim i nakon toga znači potire se osnova znači ljudske vjere. Uglavnom, naša je vjera jasna.
kogod želi istinu, ona je svakome dostupačna. Nikome nije spriječeno da se naslađuje tom istinom i da je prihvati i da je slijedi. I uzvišeni Allah nije monopol učinio nad ovom vjerom muslimanima, nego svako ima pravo i mimo muslimana da uđe u ovu vjeru i da slijedi ono što će ga dovesti do, je li zadovoljstvo, uzvišenog Allaha za ođel, oni stvoritelja te barak, tala da nas upudi na ono što je najispravnije, Allah, ta'ala, nemo sali, Allah, mali, mira, Muhammed, ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu,